Ukazala se potreba verovatno još i ranije, ali su se složile prosto okolnosti tako da je sada moguće otvoriti narodne kuhinje upravo u te tri sredine. Obzirom da jednim delom se finansijska podrška ide, da kažem, centralizovano, podrškom sredstava vlade Republike Srbije, a sa druge strane opet projekat mora biti podržan i od strane lokalne samouprave koje jednim delom treba da podrži projekat i naravno ukoliko postoji mogućnost i pomoći lokalnih donatora, to svakako dobro dođe. Te je i to razlog negde, da kažem, za otvaranje ove tri nove kuhinje. Generalno je povećan broj korisnika u odnosu na prošlu godinu za 4.000. Pored znači ove broja korisnika ove tri kuhinje, znači i u drugim sredinama je došlo do promene broja. Sad zavisi koliki je procenat, negde u nekim opštinama je to po 50-100 korisnika, negde je to veći, manji broj, to je već zavisi broj korisnika narodnih kuhinja je generalno fluktuentan, nije konstantan i ono što mi znamo iz prakse jeste da on ne zavisi od potreba u određenoj sredini, već, nažalost, od mogućnosti. I ukoliko se ukažu mogućnosti, odnosno ako postoji prostor za proširenjem broja korisnika narodnih kuhinja, onda se to i uradi. A u praksi se ispostavlja da vi na listi čekanja da postanete korisnik narodne kuhinje ima gotovo isti broj koliko ima i onih koji su korisnici.